Investicije u unapređenje uslova i obezbeđivanje kvalitetnijih usluga koje će korisnicima kada planirano bude sprovedeno pružati novoosnovana sportska ustanova Sportsko-rekreacijni centar Borac u Paraćinu, planirane za ovu godinu, uskoro će početi da se realizuju. Fudbalski teren uređivan je i ranije i u odličnom je stanju, međutim potrebno je još drugih poslova ka cilju što više mladih okrenutih sportu. Ovom prilikom želim da obavestim celokupnu javnost u opštini Paraćin da je Sportsko-rekreativni centar Borac počeo sa radom. Cilj Sportsko-rekreativnog centra Borac je da omogući svim korisnicima najbolje moguće uslove za rad, napredovanje i usavršavanje kako bi postigli najbolje moguće rezultate. Prve investicije za koje su sredstva opredeljene usmerene su u slačionice i postavljanje video nadzora kojima će se objekti štititi od postupaka nesavesnih građana. Realizacija značajnih poslova planirana je i tokom leta. Sada već mogu sa sigurnošću da kažem da ćemo na ovom Sportsko-rekreativnom centru Borac imati i atletsku stazu, imati terene, odnosno teren za tenis, imat ćemo i tribinu kapaciteta između 800 i 1000 mesta, jedan parking prostor i niz pratećih drugih aktivnosti. Usluge Sportsko-rekreativnog centra Borac koristi dosta klubova, a čelni ljudi očekuju da će ih u buduće biti još više, ne samo iz Paraćina, već i susednih opština. Trenutno najveći korisnici Sportskog rekreativnog centra Borac su fudbalski klubovi Jedinstvo, fudbalski klub Omladinski, škola fudbala Vuk, kao i dva atletska kluba. Mogu da vam dam i ekskluzivnu informaciju da je u Paraćinu osnovan i ovaj ragbi klub koji će danas imati prvi trening upravo na ovom Sportskog rekreativnom centru. Cilj svega ovoga je da što više mladih uvučemo u sport, da iz jednog kvantiteta izvučemo jedan kvalitet za naše klubove, gde ćemo imati takmičare koji će moći da se takmiče na svim nivoima u našoj državi. Na ovaj način hoćemo da podignemo nivo usluga na sportskom centru na najviši mogući nivo, kako bi u jednom trenutku mogli da dobijemo organizaciju nekog državnog takmičenja. Znači, zaključak je veoma prost. Ako sve bude onako kako smo planirali, na ovom mestu će vrlo brzo biti jedan sportski centar koji će sigurno biti najbolji u našem okruženju. Pred ustanovom Borac je dosta posla kako bi se realizovali svi planovi. Ustanovi koje nema zaposlene pomažu volonteri angažovani preko opštine, međutim činjenica je da bi mnogo toga i sami korisnici mogli da učine kako bi uslovi u kojima treniraju bili pristojniji od dosadašnjih.